Policija Tuzlanskog kantona je proteklog vikenda u tuzlanskom naselju Bare zaplijenila 11,3 kg droge spremljene za distribuciju na nelegalnom tržištu opojnih droga. S obzirom na količinu oduzete droge i vrijednost u iznosu od oko 600.000 maraka, ova akcija se smatra jednom od najvećih akcija u proteklih nekoliko godina. Policija je tokom akcije uhapsila jednu osobu, ali njen identitet ne otkriva zbog operativnih radnji. Tom prilikom su pronađeni uz potvrdu oduzeti predmeti, to 7.324 komada tablete za koje se naknadnim vještačenjem potvrdilo da se radi o opojnoj drogi ekstazi 5,637 grama praškaste materije, za koje se naknadnim vještačenjem potvrdilo također da se radi o opojnoj drogi ekstazi. Uz tablete ekstazi u zaplijenjenoj drogi se nalaze i tablete amfetamin i druge vrste droga. Policija Tuzlanskog kantona je u 8 mjeseci ove godine tokom 353 pretresa na terenu zaplijenila ukupno više od 94 kg različitih opojnih droga. U policiji su svjesni da ovi uspjesi nisu dovoljni za potpuno suzbijanje ilegalne trgovine opojnih droga. Mi ćemo naravno aktivno u narednom periodu učestvovati u kreiranju ovih mjera i mehanizama za prevenciju ove pojave i očekujući da u tom smislu i postignemo rezultate na ovladavanju ovih trendova, odnosno njihovoj stagnaciji i smanjenju. U policiji Tuzlanskog kantona naglašavaju kako je veliki broj akcija na suzbijanju trgovine drogom rezultirao ne samo velikom količinom oduzete droge, nego i hapšenjem osoba koje zauzimaju visoka mjesta u mreži ilegalne trgovine narkoticima na području ovog kantona.